večerašnjem dnevniku govorimo o situaciji u Gazi. Izrael je od 7. oktobra prošle godine bombardovao 212 škola u Gazi, a 53 su potpuno uništene. Donosimo i reakcije na izmjene i dopune izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koje je nametnuo visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt. Nakon 29 godina od agresije na Bosnu i Hercegovinu, ratni zločinci zakonski će biti spriječeni da se kandiduju na izborima. Govorimo i o projektu Memorijalnog centra Sarajevo Stazom sjećanja. Opširnije u dnevniku koji slijedi. Ostanite uz nas. Gledate dnevnik BIR televizije. U studiju je Amina Imamović. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Dobrodošli u dnevnik BIR televizije. Izrael je od 7. oktobra prošle godine bombardovao 212 škola u Gazi, a 53 su potpuno uništene. U izraelskim napadima u posljednja 24 sata ubijena su još 62 Palestinca, a 91 Palestinac je ranjen. U izraelskim napadima na pojas Gaze koji traju od 7. oktobra prošle godine ubijena su 32.552 Palestinca. Iz Palestinskog ministarstva zdravstva u Gazi objavljene su informacije o izraelskim napadima na pojas Gaze koji traju 174 dana. Saopšteno je da su u izraelskim napadima u posljednja 24 sata ubijena još 62 Palestinca, a 91 je ranjeno. Dodali su da pod ruševinama i pored puta još uvijek ima tijela, ali zbog blokada izraelskih snaga, medicinski timovi i službenici civilne zaštite ne mogu doći do njih. U izveštaju koji su pripremile Ujedinjene nacije i neke nevladine organizacije navodi se da je Izrael od 7. oktobra 2023. godine bombardovao 212 škola u Gazi, a 53 su potpuno uništene. U izveštaju se navodi da je izraelsko bombardovanje školskih objekata pogoršalo i onako vrlo lošu humanitarnu situaciju u Gazi. Navodi se da je 57% škola UN-ove agencije za pomoć palestinskim izbjeglicama također pogođeno u napadima Izraela. Dodaje se da su raseljena lica smještena u 320 škola, a da je 188 njih bilo na meti izraelskih napada. Palestinci se u pojasu Gaze sve više suočavaju sa nestašicom hrane zbog izraelskih napada i opsade nad palestinskom enklavom. Nijedna osoba koja je osuđena od strane bilo kojeg međunarodnog ili domaćeg suda za zločin genocida, zločine protiv čovječnosti ili ratne zločine ne može se kandidirati na izborima niti obavljati bilo koju izbornu, imenovanu ili drugu funkciju, stoji u izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine koju je nametnuo visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt. Nakon 29 godina od agresije na Bosnu i Hercegovinu, ratni zločinci zakonski će biti spriječeni da se kandiduju na izborima. Zabranom kandidovanja na izborima i obnašanja vlasti ratnim zločincima ispunjeno je obećanje žrtvama genocida. Da ne bude zabune, to nisu radili bosansko-hercegovački političari nego visoki predstavnik. Političari, nažalost, i dalje veličaju ratne zločince. Nijedna osoba koja je osuđena od strane bilo kojeg međunarodnog ili domaćeg suda za zločin genocida, zločine protiv čovječnosti ili ratne zločine, ne može se kandidovati na izborima niti obavljati bilo kakvu izbornu, imenovanu ili drugu funkciju, stoji u izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ovu dopunu izbornog zakona donio je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt zbog, kako je naveo, budućnosti društva i civilizacijskih vrijednosti. Tome su se odavno nadale porodice žrtava, jer je više od 50 osuđenika pred Međunarodnim sudom do sada odslužilo kaznu. Očito je kod međunarodne zajednice došlo do momenta da shvate da to ne može preko domaće politike biti riješeno, da politika ima drugačije ciljeve, da ne uvažava žrtve, međunarodne norme. I sada je došlo da smo četiri ključne stvari za žrtve uspjeli riješiti preko OHR-a, kazao je Murat Tahirović, predsjednik Udruženja žrtava i svjedoka genocida. S druge strane, još uvijek se čeka da presude Međunarodnog suda budu upisane u krivičnu evidenciju. Zbog toga Dario Kordić, koji je odgovoran za masakr u Ahmićima, gdje je najmlađa ubijena žrtva imala 3 mjeseca, bez problema može priložiti uvjerenje o nekažnjavanju. Memorandum o saradnji između rezidualnog mehanizma za krivične sudove i Ministarstva pravde potpisan je prije 2 mjeseca i to je prvi korak. Ovaj memorandum osiguraće da oni koji počine najteže zločine prema međunarodnom pravu snose posljedice svog djelovanja i poslije odsluženja zatvorske kazne, te da će ih te posljedice pratiti cijelog života gdje god bili, kazao je krajem januara Ebu Bekr Tambadu, sekretar Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove.
No praktična primjena odredbi memoranduma još uvijek se čeka, tako će tek nakon 29 godina od okončanja agresije na Bosnu i Hercegovinu ratni zločinci zakonski biti spriječeni da se kandiduju na izborima, a u krivičnim evidencijama imat će upisana svoja ratna zlodjela. Brojne su reakcije nevladinih organizacija i udruženja kojima se pozdravljaju izmjene i dopune izbornog zakona Bosne i Hercegovine koje je nametnuo visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit. Udruženje žrtava i svjedoka genocida i pokret majke enklava Srebrenica i Žepa zahvalili su se Šmitu na odluci da se ratnim zločincima zabrani učešće na izborima u Bosni i Hercegovini. Hrvatsko narodno vijeće Bosne i Hercegovine reagovalo je na odluku visokog predstavnika Kristijana Šmita da donese tehničke izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Svi smo svjedoci kako je u proteklim izbornim ciklusima izborni integritet bio narušen. Stoga smatramo da je u interesu svih građana da njihova volja bude iskazana tačno i transparentno. Smatramo da nema niti jednog jedinog razloga da ovakva odluka bude na čekanju, te pozivamo sve političke aktere da se odluka visokog predstavnika poštuje. Pozivamo vlasti u RS-u da se urazume i suzdrže od aktivnosti koje bi mogle našu zemlju odvesti u političku krizu, a koje se ogledaju u činjenici da postoje najave da će RS krenuti ka usvajanju entitetskog izbornog zakona, čime bi se direktno izvršio napad na ustavni poredak, navodi se u saopćenju Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine. Također, Udruženje žrtava i svjedoka genocida i pokret majke enklava Srebrenica i Žepa zahvalili su se Kristijanu Šmitu na odluci da se ratnim zločincima zabrani učešće na izborima u Bosni i Hercegovini. Zahvaljujemo se gospodinu Kristijanu Šmitu, visokom predstavniku i njegovim pravnim savjetnicima na strpljenju i podršci koju su iskazali na mnogobrojnim sastancima sa nama žrtvama, na kojima smo kontinuirano tražili djelovanje međunarodne zajednice u progonu ratnih zločinaca i primjenu nasljeđa suda iz Haga. Ova odluka je historijska i nadamo se nastavku jedne sveobuhvatne akcije na zaštiti i korištenju nasljeđa suda u Hagu, ali i drugih sudova nadležnih za progon ratnih zločinaca, navodi se u saopćenju. U prilogu koji slijedi donosimo osvrte Zlatka Hadžidedića, stručnjaka za međunarodne odnose, i Jahije Mohasilovića, profesora na Internacionalnom univerzitetu Sarajevo, na temu aktuelne situacije i odnosa Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država prema Bosni i Hercegovini. Brisel ne želi dopustiti da u Europi postoji država čije je većinsko stanovništvo muslimansko, u ovom slučaju bošnjačko, ističe Zlatko Hadžidedić, stručnjak za međunarodne odnose. Evropska unija je, za razliku od ambasade Sjedinjenih Američkih Država, oštro kritikovala odluku visokog predstavnika Kristijana Šmita da nametne izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Washington je izvršio pritisak na Šmita da donese ovu odluku, čime je Briselu pokvaren posao. Naime, Evropska unija je namjeravala uz podršku Trojke i SNSD-a progurati u parlamentu prijedlog izmjena izbornog zakona koje je pripremilo Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine, a sve po željama čelnika HDZ-a Dragana Čovića i njegovim nastojanjima o ostvarenju legitimnog predstavljanja. Sve je bilo dogovoreno, ali su plan briselske birokratije pokvarili Amerikanci. Jahija Muhasilović, profesor na Internacionalnom univerzitetu Sarajevo i vanjsko-politički ekspert, smatra da reakcija iz Evropske unije u određenoj mjeri ima smisla, ali da Brisel previđa suštinsku stvar. Za Bosnu i Hercegovinu, državu koja preferira ulazak u Evropsku uniju, nije prihvatljivo da stranac kreira zakone. I to ima smisla. Međutim, Brisel zaboravlja da se u Bosni i Hercegovini ne možemo dogovoriti zbog politike separatizma i to je suštinski problem. Pogledajte, Šmitovom odlukom najviše su nezadovoljni HDZ i SNSD. Njima očigledno ne odgovara transparentan izborni proces. Prostori gdje vladaju ove dvije stranke su etnički čiste. S druge strane, tamo gdje ima demokratskog političkog pluraliteta, mislim na teritorije gdje su Bošnjaci većina, nema izbornih krađa. Muhasilović smatra da treba očekivati pritisak Hrvatske da se pokuša promijeniti ova odluka. Dodaje da su Amerikanci ljuti na Čovića zbog južne interkonekcije te su odlučili da putem Šmita disciplinuju Čovića, ali ne misli da im on i dalje neće biti sagovornik u političkim odnosima. Projekat Stazom sjećanja kojeg provodi Memorijalni centar Sarajevo pokrenut je s ciljem dostojanstvenog obilježavanja 5. aprila, dana početka opsade glavnog grada Bosne i Hercegovine. Cilj i fokus ovog projekta je da se na dostojanstven način oda počast svim ubijenim građanima Sarajeva, ali i poginulim pripadnicima armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine.
Ahmed Kulanić, direktor Memorijalnog centra Sarajevo, gostovao je večeras u programu televizije BIR u našoj informativnoj emisiji Aktuelno. Kulanić je govorio o projektu Stazom sjećanja, kojeg Memorijalni centar organizuje u saradnji sa gradom Sarajevom, ali i svim građanima Sarajeva. Projekat podrazumijeva, evo već da kažemo, tu intenzivnu kampanju. Zadnjih mjesec dana mi smo zvančno počeli 5. marta sa prikupljanjem cipela koje će biti postavljene duž glavnih ulica, šetnica grada Sarajeva i koje simboliziraju sve one nasilno prekinute korake, sve ubijene građane i branioce grada Sarajeva i na taj način da evo ovaj mjesec dana pokušavamo da u velikoj mjeri, kako bih rekao, prisjetimo se svih onih naših članova porodica koje više nema, sve na naše braće i sestara koji su ubijeni, svi na naših roditelja koji su ubijeni, naše djece koja su ubijena, svi naših komšija. I to je suština, da kažem, ovoga projekta, da mjesec dana intenzivno razmišljamo o samom početku opsade, samom početku agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, da se prisjećamo svih onih lica, da probamo da evociramo sve one uspomene koje imamo iz tog perioda. Kaže da je odziv građana veoma veliki, ali da su se u akciju uključila i sama djeca. Tvrdi da mu je posebno zanimljiv slučaj turiste iz Hrvatske, koji je upitao djecu zbog čega ostavljaju cipele i igračke, a kada mu je objašnjen razlog, i sam je odlučio da kupi igračke i ostavi ih. Pošto je vidio da djeca poklanjaju pored cipela, da poklanjaju svoje igračke. I te dječije priče da sami učenici tih najmlađih razreda poklanjaju svoje igračke i kažu da se djeca Sarajeva, ubijena djeca Sarajeva, da se imaju s čim igrati na onom svijetu. I ta simbolika u njihovom razmišljanju, na koji način oni to doživljavaju, ponukala je i turistu da ode i da kupi igračke i da isto tako pokloni tu, jer u blizini siguran sam nije bilo neke radnje sa obućom i to je prvo što je našao. Znači i oni sami daju svoj doprinos turisti kada vide i kada saznaju o čemu se radi. Podsjećanje radi cijelu emisiju Aktuelno, a koju smo emitovali večeras, možete sada pogledati i na oficijalnom YouTube kanalu Televizije BIR. Tokom mjeseca Ramazana širom Bosne i Hercegovine se organizuju zajednička druženja i iftari. U prilozima koji slijedi donosimo detalje sa tradicionalnog iftara Udruženja Ilmije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Također, u džematu Lipnica kod Tuzle okupilo se oko 100 vjernika na iftaru. Tradicionalni iftar Udruženja Ilmije Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini održan je u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Zajedničkom iftaru su prisustvovali i zaslanik Reisuleme Hafiz dr. Mensur Efendija Malkić, predsjednik Udruženja Ilmije Nesib Efendija Hadžić, vojni muftija Hadis Efendija Pašalić te predstavnici Rijasete Islamske zajednice i brojni drugi gosti. Drago mi je da svaki put, svake godine na ovom iftaru vidim meni mnogo dragih osoba, naših imama koji izgaraju na prvoj, što bismo kazali, liniji za dobrobit Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini je sebi stavila u jedan od prioritetnih zadataka, u ostalom kao i udruženje Ilmije, da radimo na poboljšanju statusa imama, hatiba, malima i mualima. U tom smislu počinjem dovu gospodaru svjetova da naše udruženje Ilmije i članove Ilmije pomogne da osjećaju uspjehe i da nižu dalje uspješne aktivnosti, da ih realiziraju. Islamska zajednica je dakle davala podršku udruženju Ilmije, tako će i nastaviti. Kako je naveo predsjednik udruženja Nesib Efendija Hadžić, namjera je bila skrenuti pažnju na imame, imame logoraše, imame pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine, porodice imama šehida, upravljačku strukturu i članove udruženja, ali i prijatelje udruženja koji prepoznaju važnost Ilmije. Prije svega ta poruka koju mi želimo da kažemo, da smo ovdje svi zajedno, bez obzira na političku orijentaciju, bez obzira na položaje, pozicije i tako dalje. Ovdje smo se okupili kao jedan skup pozivača dobro i oni koji ih pomažu u tome.
i to nam je cilj. A u isto vrijeme ove godine želimo da ovdje s ovog mjesta poručimo da je bez obzira na sve poteškoće lijepo biti musliman u Bosnijecu. U ovom sada vrijeme. Lijepo je ovdje biti musliman i bilo bi nepravedno prema sebi, a bogohulno prema uzvišenom Allahu dželešanuhu ne vidjeti sve ove blagodati koje mi uživamo kao muslimani u Bosni i Hercegovini i ovih drugih 11 mjeseci, a pogotovo u mjesecu Ramazana. Večeras na poziv udruženja Ilmije prisustvujemo iftaru u Domu armije, između ostalog koji je priređen i za porodice šehida i mama. U ime porodica i u svoje lično ime zahvaljujem se udruženju Ilmije što ukazuju i na ovaj način pažnju i čast da prisustvujemo večerašnjem iftaru i što porodice i mama šehida nisu zaboravljene od strane udruženja Ilmije i kompletne islamske zajednice. Iftar je organiziran u saradnji sa Okružnim odborom vojnog muftijstva uz podršku Federalnog ministarstva za pitanja boraca i invalida. U džematu Lipnica kod Tuzle okupilo se oko 100 vjernika, starih i mladih članova zajednice kako bi zajedno dočekali kraj dnevnog posta i iftarili. Ova tradicija okupljanja za iftar predstavlja važan dio islamske prakse gdje se generacije međusobno povezuju i dijele trenutke duhovnosti i zajedništva. Imam Lipničke džamije Amir Efendija Saletović izrazio je ponos zbog sloge među džematlijama te se raduje što tokom Ramazana mogu dočekivati goste i uživati u zajedničkim ibadetima. Prve godine 2017. smo organizovali u haremu naše džamije. Tada je doduše bilo ljeto, onaj vrijeme je bilo prikladno tome. Narednih godina smo prešli u mjesni dom, a zadnjih godina iftare organizujemo u našoj džamiji. Prošle godine smo upriličili 3 velika iftara, posebno za naše džematlije, klanjače, teravih, namaza, zatim omladinski iftar i iftar za polaznike mektepske nastave. Ove godine porodice Dadanović iz Amerike, koja je porijeklom odavde, a trenutno živi u Americi, već drugu godinu donira iftar i želja im je bila da upriliče iftar za sve, i za omladinu, i džematlije, i mektepske džake. Zahvaljujući porodici Dadanović iz Amerike, svi su mogli uživati u iftaru, a također su pohvaljene i vrijedne domaćice iz ovog kraja, koji su se potrudile pripremiti kolače i poslužiti sve prisutne kahvom. Po prvi put za džematlije je organizovan i ramazanski kviz. Imam Saletović je dodatno naglasio važnost itikafa, islamske dužnosti koju će obaviti 4. godinu za redom. Itikaf predstavlja vjersku dužnost da se posljednjih 10 dana Ramazana provede u džamiji, fokusirajući se isključivo na ibadet Allahu dželešanuhu. Medžlis islamske zajednice Tuzla realizuje projekat pod nazivom Iftar na kućna vrata, u okviru kojeg će džematlijama u tuzlanskim džematima biti dostavljeno blizu 2000 iftara. Pored činjenice da se dostave iftari na kućna vrata džematljama, bude to lijepa prilika i za ramazanski susret koji se uvijek završi osmijehom i hajrdovom, poručili su iz ovog međlisa. I ovog Ramazana Međlis Islamske zajednice Tuzla realizira projekat ramazanskog dobročinstva pod nazivom Iftar na kućna vrata, u okviru kojeg se džematlijama u tuzlanskim džematima dostavlja blizu 2000 iftara. Iftare do domova džematlija donose tuzlanski imami i članovi mreže mladih. Dijelimo u Miladijama, Šiselu, ovdje u centru grada. Na početku su ljudi bili iznenađeni, nisu znali kako se zove, od koga je to, zašto. To je i kako je, a sad su već navikli na taj vid akcije i kako su zove, pozitivno reaguju. Čak nas i očekuju nekad da dođemo na njihova vrata i da donesemo taj poklon. Podršku u realizaciji ovog zajedničkog ramazanskog dobročinstva daju i aktivisti Odjela za brak i porodicu za saradnju sa nevladinim sektorom i društvenu brigu Međlisa Tuzla, kao i stariji polaznici Mekteba. Projektom je planirano da se iftari dostave u sve tuzlanske džemate, te se aktivnost nastavlja u narednim danima, kada će svakodnevno nekoliko stotina postača biti obradovano posjetom, lijepom riječju iftarom. Projekat se prethodnih Ramazana pokazao kao dobar i lijepo prihvaćen, pa je i ove godine dio plana ramazanskih aktivnosti. Pored činjenice da se dostavi iftari na kućna vrata džematlijama, bude to lijepa prilika i za ramazansku besjedu i susret koji se uvijek završi osmijehom i hajrdovama.
Gledali ste Dnevnik BIR televizije. U nastavku slijedi rubrika Bez komentara. Podsjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.